Programi koje u saradnji sa službom za zapošljavanje realizira Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice u posljednjih nekoliko godina fokusirani su na povećanje privredne aktivnosti u povratničkim sredinama, jer je upravo zapošljavanje jedna od kočnica održivog povratka. Važnost projekta kojim će 47 povratnika u 15 općina Federacije Bosne i Hercegovine dobiti pomoć za pokretanje sopstvenog biznisa, utoliko je veća, uzme li se u obzir da to znači i nova zapošljavanja. On će rezultirati time da ćemo imati najmanje 50 zaposlenih i nadam se održivih projekata u narednih nekoliko godina koji će se moći uključiti u neke naše druge programe, a to jeste podrška maloj privredi gdje imamo one koji imaju rastuće kompanije ili podrška velikim privrednim subjektima. Projekat Business Startup provodi se uspješno već drugu godinu za redom, a ove godine će za pomoć u pokretanju biznisa povratnika Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice uložiti 300.000 konvertibilnih maraka. Prema riječima ministra Ramića, program podrške razvoju startup biznisa razvio je poduzetnički duh u povratničkim sredinama, gdje su se ljudi ohrabrili o osmišljavanju poslovnih ideja. Mi ove godine imamo gotovo duplo više startup biznisa nego prošle godine. Oni koji su podržani prošle godine su opstali. Tako da uvijek jeste izazov te prve tri godine za nove firme. Ali s druge strane imamo druge privredne subjekte koji su podržavani ranije godina i s obzirom na naša obezbjeđenja i uslove, bezuslovne bankovne garancije i slično, vrlo je malo projekata koji nisu ispunili kriterije koje je zadalo Federalno ministarstvo. Ovogodišnji javni poziv za podršku početnim biznisima uspostavljeni na principima koji predviđaju ravnomjernu zastupljenost različitih regija i privrednih programa.